Kada govorimo o prevenciji plućnih bolesti, Calivita International nudi veliki izbor suplemenata koji mogu doprineti zdravlju naših pluća, odnosno disajnih organa. Da bi naša pluća funkcionisala, odnosno disajni organi, moramo imati zdrave disajne puteve, srce i krvne sudove, mišiće za disanje, krv sa njenim elementima i naravno regulator svega je centralni nervni i periferni sistem. Uloga pluća u održavanju našeg zdravlja i života jeste razmjena gasova, održavanja pH vrednosti naše krvi i telesnih tečnosti, regulacija telesne temperature, imunološka uloga i regulacija količina vode u našem organizmu. Čitav niz bolesti opterećuje naša pluća, odnosno disajne organe. Kada su u pitanju virusna oboljenja, Calivita International nudi opet jednu široku paletu proizvoda koji mogu doprineti zdravlju. Na prvom mjestu je Paraprotex koji je jedna vrsta biljnog antibiotika i koje ima jednu osobinu da ne dozvoljava nidaciju, odnosno usađivanje virusa na ćelijsku površinu koji posle 18 do 20 sati prodire u tu ćeliju i izaziva sve one nama poznate tegobe koje su vezane za grip. Pored Paraproteksa, Calivita nudi različite oblike C vitamina od C+, C500, C300+, tečnog i C1000. Svi ovi suplementi mogu da se kombinuju zajedno sa origanom ulje koji je kako dobar antibiotik, tako i dobro sredstvo za širenje disajnih puteva i za rastapanje sekreta, odnosno za iskašljavanje. Tu su preparati za podizanje imunog sistema kao što je ImmunAid, Strong Bones koji je bitan za smanjivanje propustljivosti krvnih sudova i naravno Virago koji je baš namenjen za borbu protiv virusa, odnosno ne dozvoljava njihovo razmnožavanje. Kada su u pitanju upale pluća, u zavisnosti opet od uzroka koji je doveo do upale pluća, koristit ćemo Paraprotex, tečni C vitamin. Zašto tečni preparati? Tečni preparati iz jednog prostog razloga što se tečni preparati mnogo bolje koriste od tabletarnih. Ukoliko je zahvaćena velika površina, dodat ćemo kapi oksimaksa ili oksikristala, odnosno stabilizovanog tečnog kiseonika koji rastvaramo u vodi i nadoknadžujemo nedostatak koji je nastao oboljenjem plućnog parenhima. Tu je čitav niz različitih i jakih antioksidativnih formula od Xanto Plus, resveratrola, origano ulja koje, kažem, služi i kao antibiotik i kao sredstvo koje širi disajne puteve, smanjuje taj takozvani bronhospazam, stiskanje disajnih puteva. B-Power kao kvalitetan proizvod koji pomaže brže ozdravljenje od upale pluća. Noni Juice, ImmunAid, sredstva koja fantastično utiču na podizanje imunog sistema. Kada su u pitanju bolesti upale, kao što su hronične opstruktivne bolesti i astma, koje se karakterišu zatvaranjem, odnosno stiskanjem disajnih puteva, nedostatkom kiseonika u našim plućima i u čitavom telu, prvo i pre svega u mozgu, naravno ponudit ćemo Oximax ili Oxycristal kapi. Tu je Noni Juice koji ima dobro antialergijsko dejstvo jer vrlo često alergije dovode do ovih bolesti. Tu je B-Power koji također ima uticaj između ostalog i na centralni nervni sistem i periferni nervni sistem koji pod komandom tih nerava dovode do zatvaranja, do stiskanja disajnog puta. Tu je rodiolin, resveratrol, koenzim Q10 koji se mogu kombinovati. Ovdje postoji čitav niz suplemenata. Međutim, danas radimo suplementaciju tako što je personalizujemo u zavisnosti od toga koje su pridružene od bolesti, nekoj od bolesti pluća, od stanja organizma, od potreba,
onoga kome se radi suplementacija, mi ćemo napraviti jednu kombinaciju od 2 do 3, 4 ili po potrebi suplemenata koji će postići maksimalni efekat. Kada je u pitanju tuberkuloza, bolest koje smo mislili da smo se rešili, nažalost danas ona postaje sve teži problem, koriste se lekovi za lečenje tuberkuloze prve, druge, treće do pete linije i svi se oni prerađuju preko jetre. Nažalost, jedan broj tih lekova je i u grupi citostatika. Ono što ćemo ponuditi pored oštećenog plućnog tkiva gde dajemo tečni kiseonik, paraproteks da se što pre rešimo ovih bakterija, jake antioksidativne formule, white willow kao sredstvo protiv upale i nudimo liver aid, suplement koji je namenjen zaštiti i očuvanju zdravlja jetre, jer preko jetre se svi ovi lekovi koje hemija nudi prerađuju. Tu je i jedan niz proizvoda koji služe očuvanju crevne flore. Tuberkuloza, kao i upalne bolesti, se leče antibioticima. Na taj način se remeti ravnoteža flore u našim crevima i ovim suplementima je možemo nadoknaditi. Tumori su bolesti koje su izazvane poremećajem imuniteta. Naše ćelije koje su se iz nekog razloga otele kontroli, koje proizvode velike količine toksina, imaju mogućnost mimikrije, sve ukupno iscrpljuju ljudsko telo koristeći hranljive sastojke, emitujući veliku količinu toksina. I opet Calivita International nudi Noni Juice koji služi i kao lek, i kao hrana, kao sredstvo za podizanje imuniteta. Smoker Aid, jaka antioksidativna formula, jer tumori proizvode veliku količinu slobodnih radikala. Shark Aid, koji sprečava širenje tumora putem krvi i čitav niz jakih antioksidativnih formula, gde je i Zen Tonic. Tu je na kraju, ali ništa manje bitan culevit, jedna belančevinasta formula koja se koristi za takozvanu apoptozu, odnosno planiranu smrt ćelije. Pored drugih delova pluća, odnosno organa, da bi pluća funkcionisala, mora biti i zdravo vezivno tkivo. Jer na vezivnom tkivu su sve ostale ćelije koje učestvuju u funkciji pluća. Za zdravo vezivno tkivo, tu je Joint Protex Forte, Resveratrol, Xantoplus, C vitamin, Noni Juice, opet u zavisnosti od potreba onog kome se radi suplementacija pridruženih bolesti, njegovog psihofizičkog stanja, opet ćemo izabrati 3 do 4 suplementa koja će dati odgovarajući efekat. Kad su u pitanju krvni sudovi, odnosno srce, koje pumpa kroz takozvani mali krvotok, krv kroz pluća, radi njegovog poboljšanja srčanog rada i rada na krvnih sudova, predlažemo koenzim Q10, L-karnitin, omega-3 kao odžačara koji će skinuti masnoće, masne naslage iz krvnih sudova i srčanih komora, Noni Juice, potpomoći ćemo sve to Oximax kapima ili Oxycristal kapima, holesterolom, resveratrolom, Xantoplus ili Rodiolin. I ovde važi ono da ćemo odabrati one suplemente koji će dati najbolji efekat. Kad su u pitanju krvni sudovi, danas je sve češće oboljenje embolija plućnog tkiva, odnosno zapušenje krvnog suda koji ishranjuje, odnosno vodi krv kroz pluća i sa vrlo ozbiljnim posledicama. Da smanjimo zgrušavanje, slepljivanje krvnih sudova, poboljšamo kvalitet, koristit ćemo sve one suplemente koje doprinose zdravom vezivu, odnosno zdravim krvnim sudovima. Naravno, tu su i Noni Juice, Iron Plus, koji do sad nismo spominjali,
Iron Plus je suplement koji sadrži gvožđe koje je u helatnom obliku i koristi se preko 90%. Pluća i organi koji pomažu disanje se nalaze u jednom koštanom kavezu i ukoliko taj kavez nije ispravan i nije zdrav, ne možemo očekivati ni kvalitetnu funkciju plućnog parenhima, srca i drugih organa. Tu su Joint Protex Forte, Strong Bones i Strong Bones Plus, C vitamin, Noni Juice. U suštini ovo su sve suplementi koji podržavaju zdravlje vezivnog tkiva, a koštano tkivo spada u vrstu vezivnog tkiva. Smokerate, jedna vrlo interesantna pojava, s obzirom da 70% stanovništva, barem u Srbiji, puši, potrebno je očuvati zdravlje pluća. Uz upotrebu ovog suplementa, onih 10 do 15 godina nakon prekida pušenja se prepolovljavaju da bi se pluća regenerisala. Naravno, tu je Smokerate, kiseonik, Okean 21, jedan interesantan suplement koji je napravljen od algi Severnog mora, aloe vere i taheba. Izuzetno je dobar skupljač toksina, odnosno detoksikator teških metala i dobar je kao hrana. Naravno, tu je kao detoksikator dobar i hlorofil i origano ulje. Opet, u odnosu na potrebe onoga kome se radi suplementacija, odabrat ćemo nekoliko suplemenata kojima ćemo postići željeni efekat. Ono što je bitno za zdravlje disajnih organa, a Kalivita nudi, to jesu preventivne mere kao što je Darkwheel mikroskop, upotreba bioharmoneksa, podržavanje zdravih stilova života, pozitivan stav u životu i naravno upotreba vode koju dobijamo iz akvariona.